Zdravo, dragi pozitivci. Kako se bliži jesenja sezona, tako ima sve više i više vijesti koje govore o turskim luncima i sirinama koje nam pristižu. Evo zato novog videa o novostima koje smo prikupili. Pažljivo pogledajte. Demet Ozdemir i Ozan Koč odložili su vjenčanje ponovo. Trebalo je da se održi 25. avgusta, a zbog lošeg vremena odgođeno je za nedjelju. Pojavile su se i nove fotografije sa djevojačke večeri, odnosno večeri Kane, Demet Ozdemir. Veče Kane, neka vrsta i djevojačke večeri na istoku, najviše u Turskoj, na strani mladoženje, odnosno sa mladoženjine strane donose kanu koja se razmazuje na dlan svih prisutnih. Praznik je praćen ukusnim poslasticama, pjeva se, igra se i veselo je. Evo kako je bilo kod Demet, pokazuju u fotografiji. A za vrijeme dok je njegova buduća supruga Demet imala veče Kane, Ozan Koč je bio domaćin momačke večeri na kojoj su njegovi gosti nosili maske njegove djevojke Demet Ozdemir. Svi su na licu imali Demetinu masku. I sama Demet je došla da ispita šta tačno njen vjerenik radi. Izgleda je po njenom dolasku zabava bila gotova. Evo i najpopularnijeg i najljepšeg para ovoga ljeta, Cemre Bajsel i Burak Čelik iz serije Ljepše od tebe. Oni se neprestano fotografišu zajedno i fotografišu se za razne časopise. Poslednje fotografisanje bilo je juče gdje su Cemre i Burak se našli na naslovnoj stranici novog izdanja žurnala, odnosno časopisa Epizode Jeli. Evo malo fotografija ovog najhot para ovoga ljeta. Inače, za sve ljubitelje ove ljetne serije Ljepše od tebe, jedna važna informacija, kanal Fox mijenja dan emitovanja serijala. Sa utorka bit će prebačeno na subotu. Sljedeća epizoda izaći će u sljedeću subotu 3. septembra. Mnoge glumce ćemo ponovo gledati, to dobre glumce gledat ćemo ponovo u novoj sezoni, jesenjoj koja uskoro kreće. Edip Tepeli je također izjavio što on ima novi projekat koji će biti predstavljen u novoj sezoni. A neke nove serije počinju već jako brzo. Tako serija Zračak svjetlosti počinje na ATV kanalu u Turskoj 5. septembra u ponedjeljak. Juče, 25. augusta, počeli su sa snimanjem 3. i posljednjeg ujedno dijela, posljednje sezone serijala na Netflixu Krojač ili Terzija sa Čagatajem Ulusojem u glavnoj ulozi. Podsjećamo da Netflix prvo snimi sve sezone, odnosno sve epizode serije, pa tek onda krenje u emitovanje, tako da će ova serija tek biti emitovana. A producent Faruk Turgut zvanično je dočekao glumca Alpa Navruza u glumačkoj ekipi serije Djeca Dženeta. Prvo zvanično odobreno ime za ovu seriju bila je glumica Ajča Bingol. Ona će igrati ulogu snažne žene po imenu Dženet koja pokušava da preživi sa svojom djecom. Projekat će snimati producentska kuća Goldfilm. Scenariju su napisali Ajla Heidi Olgulari i Wilmer Ozdžihanar, dakle Dženetina djeca.
Serija će biti adaptacija romana Srce u zatvoru spisateljice Atike Hinčlijer. Kada već pominjemo Alpa Navruza, on je jedan od uspješnih glumaca mlađe generacije, jedan je od glumaca koji su dobili, interesantno je, najviše ponuda u posljednjem periodu. Glumac koji je procjenjivao prijedloge po završetku Bajke na ostrvu, pročitao je više od 30 scenarija, toliko ih je dobio, uključujući one za digitalne platforme. Zgodni glumac konačno je rekao da za novi projekat, seriju Dženetina djece ili Djeca raja, producentske kuće Gold Film, bit će prikazana u glavnoj sezoni na TRT-u 1. Ajča Bingol je za novu seriju Djeca Dženeta ili Dženetina djeca od prelijepe žene tamne kose pretvorena u strašnu plavu damu. A snimanje filma Mahsuna Kirmizioglua Pitanje prestiža, koji govori o početku karijere ovog pjevača i njegovih prijatelja Ođana Deniza i Haluka Leventa, počeće 18. septembra. Glumci projekta uključuju Erdala Ozjakdžilara, Erkana Petekaju, Biran Damla, Yilmaz će također glumiti, Engin, Happy Larry. Producenti su se složili sa poznatim komičarom Eserom Dženenlerom, tako da će i on igrati ulogu u ovom filmu. A šok vijest stiže za ljubitelje serije Aziz. Uprkos svim obećanjima TV kanala i producentske kuće O3 Media, turski gledaoci, a i oni koji su gledali u inostranstvu, neće vidjeti nastavak serije Aziz. Bukvalno uoči početka snimanja druge sezone, projekat je ukinut. Šta se desilo? Situacija oko druge sezone serije Aziz ličila je na uvrnutu detektivsku priču sa potpuno neočekivanim obrtima i zapletima. U početku je bilo odlučeno da se serija obnovi za drugu sezonu, uprkos ne baš dobrim ocjenama. Zatim su se pojavile informacije da je u seriji došlo do krize scenarija nakon odlaska bivših scenarista i glavnog glumca Murata Yildirima. On je odbio čak da nastavi rad, glumac je čak morao da da posebnu izjavu pobijajući ove glasine. Dakle, ipak nije bio to slučaj. Murat, koji se nalazi u Sjedinjenim državama, trebalo je da se vrati u Tursku prošle sedmice, a snimanje druge sezone trebalo je da počne 22. avgusta. Potpisan je ugovor sa Melisom Asli Pamuk, vođeni su pregovori sa Okurom, međutim, nikada nisu počeli. Glumac nije letio u Istanbul. Umjesto toga, sljedećeg dana je objavljena zvanična izjava O3 medije u kojoj se najavljuje da uopšte neće biti druge sezone serije Aziz. Murat Yildirim, koji je još uvijek u Americi, tamo je, podsjećamo, pričali smo o tome u našim prošlim videima sa svojom suprugom koja održava trudnoću i mora da miruje, tamo je dao izjavu za Instagram i zahvalio se svim gledaocima na podršci. Odluku da završi seriju u prvoj sezoni glumac je objasnio činjenicom da se nikome nije dopao scenario za drugu sezonu, uključujući rukovodstvo TV kanala Show. Glasine da je razlog ukidanja projekta njegova odluka, u stvari da se ne vrati iz Sjedinjenih Američke Država, nisu tačne. Dakle, on nije uzrok, tvrdi Murat. Ponekad samo treba stati na vrijeme, zaustaviti se kako nastavak priče ne bi uništio potpuno i njen početak i seriju uopšte, rekao je Murat. Prema pisanju turskih medija, par Hilal Altinbilek i Metin Kara imali su krizu ljubomore, usled čega je ovaj par ponovo raskinuo. A turska štampa izvještava o finalu serije Zabranjena ljubav, to je serija koja je kod nas prevođena i kao Strasti Orijenta ili Zabranjeno voće. Finale će se održati sutra i još jednom se štampa divi fenomenu čuvenog projekta Ajapima, koji je i dalje veoma popularan među turskim gledaocima. Naime, serija je reprizirana nakon više godina ponovo i opet je bila jako, jako gledana.
Toliko od nas u ovom videu. Pratite nas, uskoro još novosti. Vidimo se. Bye bye.